Ovako izgleda kada štrajkuju radnici. A kako će izgledati kada i poslodavci stupe u štrajk, regulisaće novi zakon kroz institut lock-out ili kontraštrajk. Poslodavac može isključiti sa rada najviše 1/3 onih koji ne rade od ukupnog broja onih koji su u štrajku. Drugi uslov jeste da je proteklo najmanje 30 dana od dana od počinjanja štrajka. Ono što podrazumijeva institut lock-out ili kontraštrajka od strane poslodavca jeste da zaposleni koji su isključeni sa rada također nemaju pravo na zaradu kao i zaposleni koji su u štrajku. Naravno imaju pravo na uplatu doprinosa za socijalno osiguranje. Institut kontraštrajk uvršten je u zakon na inicijativu Unije poslodavaca. Na taj način u Uniji žele da zaštite poslodavce od, kako kažu, često ultimativnih i nerealnih zahtjeva radnika. Svrha uvođenja ovog instituta je zapravo da natera obe ugovorne strane da pristupe rešavanju problema mirnim putem, da iskoriste sve mogućnosti pre nego što donesu odluku o stupanju u štrajk, a iz druge strane poslodavac da bi eventualno mogao da spreči štetne posljedice u procesu proizvodnje koji se mogu pojaviti nakon dugog trajanja štrajka. Odredbu o kontraštrajku poslodavaca različito tumače sindikati. U Uniji slobodnih sindikata su zadovoljni, dok se u Savezu sindikata plaše da će ta odredba omogućiti poslodavcima mnoge zloupotrebe na štetu radnika, pogotovo u onim firmama koje nemaju kontinuiranu proizvodnju. Nama se čini da taj institut ide na ruku štrajkačima, jer štrajkači su praktično zaštićeni. Mi tu ne vidimo nikakvu štetu za sindikat, nego naprotiv, zaposlenima će u tom slučaju odgovarati više da štrajkuju, jer neće biti u opasnosti da ih poslodavac isključi iz procesa rada. Ustav decidno kaže da samo zaposleni imaju pravo na štrajk. Mi ćemo dati inicijativu za ocjenu ustavnosti ovoga člana 13, ili kako se kaže lock-outa kontraštrajka, i očekujemo ipak da će Ustavni sud u kontekstu i odnosu sa zakonom o radu ovaj član proglasiti neustavnim. Ministarstvu rada takve primjedbe sindikata nijesu prihvatljive. Imamo Evropsku socijalnu povelju koju smo ratifikovali i koja shodno našem ustavnom sistemu ima primatne domaćim propisima. I Evropska socijalna povelja predviđa pravo na kolektivnu akciju ne samo zaposlenih nego i poslodavaca. Pravo na štrajk imaju poslodavci u nekim evropskim zemljama, a u regionu taj zakon je na snazi u Hrvatskoj, dok je u Srbiji još u proceduri. Ukoliko se novi zakon koji je u skupštinskoj proceduri usvoji u Crnoj Gori, kontraštrajk poslodavci neće moći da koriste u vojsci, policiji, školstvu, zdravstvu i djelatnostima za proizvodnju osnovnih životnih namirnica, struje i gasa.